U Briselu se danas po prvi put otvoreno govori o uvođenju sankcija i to po hitnom postupku. Ono što zvanični Brisel kaže jeste da će sankcije biti uvedene svima onima koji su odgovorni za nasilje, dakle bez obzira da li se radi o onima koji nasilje vrše nad demonstrantima ili o onima koji pale, kako su rekli danas na konferenciji u Europskoj komisiji vladine zgrade. O tome koje sankcije, kome i kada bi Evropska unija mogla da uvede, već se sada razgovara u okviru spoljnopolitičkog komiteta Evropske unije koji zaseda već od jutros, a za sutra je sazvan i vanredni sastanak šefova spoljnih poslova Evropske unije. Ono što takođe iz Brisela se poručuje put Kijeva jeste jasna podrška mirnom rešenju situacije koja se tamo eskalira, kao i ponovno ponavljanje ponude koja, kako kažu u Evropskoj komisiji, i dalje stoji, a to je ponuda Evropske unije o političkoj i ekonomskoj asocijaciji sa Ukrajinom. Mi smo danas ovdje imali priliku da vidimo i, kako bih to rekla, portparola opozicije Ukrajine, pevačicu Ruslanu, koja je bila gost u Evropskom parlamentu. Ona je rekla da ono što se trenutno dešava u Ukrajini nije niti revolucija, niti građanski rat, već da je to lični rat Janukovića protiv svog naroda. U Briselu, međutim, i dalje stoje pri tome da se sve ono što se dešava u Ukrajini, dakle budućnost Ukrajine se mora rešavati u okviru Ukrajine, dakle sami Ukrajinci da rešavaju to, a da se budućnost Ukrajine neće rešavati niti u Briselu, niti u Moskvi.